Put oslobođenja, put povjerenja. Dobro večer, poštovani gledaoci. Agan Hodžić, Kanađanin, rodom iz Bosne i Hercegovine, ostavio je 1 000 000 maraka za 3 javne kuhinje u Sarajevu. Stari grad, Merhamet i Crveni krst. Agan je preminuo prije 3 godine, a u testamentu je naveo kako svoju ostavštinu želi podijeliti ljudima u potrebi. Uslov je bio da novac ide isključivo za hranu. Na račun narodne kuhinje tetke Zilhe već je uplaćeno 270.000 maraka. U narednom periodu kuhinja će dobiti još oko 30.000 maraka. Tako je testamentom odredio Agan Hodžić prije svoje smrti 2015. godine. Bio je veliki humanista. A najviše mu je bilo žao vidjeti gladne ljude. I čini mi se da u ovo teško vrijeme kad ljudi nemaju posla, kad se jako teško živi, da je to jedan veliki gest. Bio je jako skroman čovjek, nije volio puno da se o njemu priča. Njegov je cilj u testamentu da to ide direktno za hranu. Nama je obaveza da to se sprovede i da se taj amanet koji je obaveza nama, da to dođe i da se to ispoštuje. Ovo je jedan od hajra, a ja sam ponosan na rad ove kuhinje, na rad tetke i njenog osoblja. Za siromašne Sarajlije skromni čovjek Agan Hodžić je izdvojio ukupno oko 1,3 miliona. Rođeni Rogatičanin u Kanadu se odselio 1953. godine, a uzor mu je bila njegova radnička porodica. U ovom skromnom čovjeku krilo se ogromno srce. Tokom života Agan je bio redovan donator narodne kuhinje, pogotovo u vrijeme Ramazana. Iako milioner nikada na sebe nije skretao pažnju, popio bi kafu, malo porazgovarao i otišao. Svojim primjerom pokazao je da humanost još uvijek postoji. Ja sam nekad imala 6 djece, sad imam 2 jer su odrasli, poženili se, ali još uvijek sam korisnik narodne kuhinje i ja sam prezadovoljna. Meni puno znači jer imam djece sa posebnim potrebama i živim od njene invalidnine 382 marke, nemam penzije. Što se tiče kuhinje, šta, koliko daje, dobro je. Znači, nas je 8 članova, 6 djece i ja i žena, to je 8. Bez primanja, osim dječji dodatak, onaj koji ne može živjeti od njega. Znači, tako da, ako ništa, hljeb makar dignemo taj. Narodna kuhinja trenutno ima 1023 korisnika. Iz kuhinje su dobijali pola hljeba i 750 grama varioa sa mesom te suhi obrok vikendom. Zahvaljujući dobroti Agana Hodžića, ishrana korisnika će se poboljšati. Hvala Bogu, zahvaljujući njemu. Mi danas imamo, evo, upravo i litar mlijeka sedmično pojačano, mjesečno 2 litra ulja, kilogram šećera, 5 kila brašna, riži. Da je Agan još uvijek među živima, kaže tetka Zilha, rekla bi mu sljedeće. Rekla bi mu da mi nije ravan poslije dragog Allaha niko koliko on i drag. I dan danas, vi znate, čovjek je vjernik. Ja njemu često proučim. Narodna kuhinja ne zna za vjerske ili nacionalne razlike. Ovdje su svi isti i na isti način im se pomaže. Po 300.000 maraka osim narodne kuhinje, Agan Hodžić je ostavio i Crvenom križu i Merhametu, što će svakako obradovati i korisnike njihovih javnih kuhinja.
Premijerka Republike Srpske Željka Cvijanović obećala je povećanje penzija od 2% od aprila mjeseca. Vlastima će za to biti potrebno 1.700.000 maraka. Pored ovog, premijerka najavljuje i dodatna povećanja. Opredjeljenje vlade jeste da se nastavi sa povećanjem penzija i nakon ova 2% svakako i nakon što se urade analize, kao što smo i do sada to radili, prva prilika moguće i tokom ove godine da će biti još jedno, dakle, usklađivanje penzija. Efekte primjene novog zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju čekaju i penzioneri u Federaciji, ali ni jedni ni drugi nisu optimistični. Ne vjeruju, kažu, u predstave vlasti jer su to predizborni već viđeni štosovi. Najniža penzija u Republici Srpskoj iznosi od 179 do 359 konvertibilnih maraka. Nakon nedavnih razgovora sa vlastima Republike Srpske, penzioneri iz ovog entiteta posebno su ukazivali na probleme penzionera sa minimalnim penzijama. Predsjednici sam predložio i da posebno oni mali, najmanji, to osjete malo više. U opoziciji ne vjeruju previše obećanjima premijerke i njen posljednji potez ocjenjuju kao predizborni trik. To je sve jedna vrsta političkog marketinga, vješto smišljena i osmišljena sa ljudima koji predstavljaju penzionere, koji pokazuju da su njima penzioneri u suštini grupa ljudi za političko potkusurivanje. U Federaciji aktualna vlada zakon o PIO pokušavala je donijeti 2 godine. Ako se sjetimo, u parlamentu je zakon razmatran 5 puta, od marta konačno u primjeni. Efekte primjene novog zakona o PIO penzioneri će osjetiti tek u aprilu, tačnije 5. aprila isplatom martovske penzije. Naime, novi zakon o PIO prepoznaje jednokratno povećanje penzija, i to za one penzionere koji su u penziju otišli do jula 1998. godine u iznosu od 10%, te za penzionere koji su u penziju otišli do 31. decembra 2007. godine u iznosu od 5%. Novi zakon će, prema mišljenju vlade Federacije, ublažiti razlike u penzijama. Praksa kaže drugačije, jer povećanja penzije nema za preko 220.000 onih sa najnižim penzijama. Mogao bi se u aprilu razočarati i dio onih koji će dobiti veće penzije, jer imaju rješenja na penziju manju od zagarantovane. Ako je neki radnik ostvario penziju 200 maraka, to 200 maraka, iako im, ako mu je to na rješenju, to 200 maraka pomnoži se sa 10 i to je 20 maraka. 220 maraka puta 1.816 i to će biti njegova nova penzija. Penzionerima u oba entiteta povećanja ne znače mnogo. Kažu, vlasti nisu pronašle najbolja rješenja. Bolje ljudima ništa nego ništa u teškom vremenu, jer dosta sve su životne namirnice poskupile sve. Ne znam, stvarno ovo je za penzionere ubistvo. To je zakasnilo i tako toliko godina, da ne govorim mjeseci. Prema tome je vrlo, vrlo perfidno ovaj penzionere i narod inače. Ono ko imao rješenje na 110, pa će na ti 110 dat mu 5%. I to je to. Ili još ko ispunjava uslove, to nema ništa. Jedna velika lakrdija, ja mislim da to trebalo malo drukčije regulisati. Novina je da će penzije u Federaciji biti usklađivane 15. aprila svake godine, pratiti rast troškova života i rast BDP-a. Penzije nisu usklađivane od januara 2014. godine. Da su penzije redovno usklađivane prema takozvanom švicarskom modelu, sada bi penzije bile veće između 10 i 12%. Iz Vijeća Europe upozoravaju da mora doći do bolje kontrole poreza. U suprotnom, Bosni i Hercegovini prijeti crna lista. Rok je kraj godine, a država se obavezala da će ispuniti obaveze i učiniti sve da do sankcija ne dođe. Treba znati da državni nivo, odnosno Ministarstvo financija i ostalo, je doticajno sa indirektnim porezima u Bosni i Hercegovini, takav nam je porezni sustav, i da je oblast direktnih poreza u nadležnosti entiteta. Mi smo isto tako svu korespondenciju koju imamo sasvim normalno prosljeđivali entitetskim vlastima, tako da su i ovo pismo koje je došlo prema nama proslijedili entitetima, napravili koordinaciju s njima. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine usvojilo izmjene zakona o obavještajno-sigurnosnoj agenciji koje su se odnosile na implementaciju odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Zakon o krivičnom postupku, koji je također trebao biti razmatran, skinut je sa dnevnog reda.
Ministarstvo pravde predložilo je da posebne mjere prisluškivanja i praćenja nekoga mogu trajati 24 mjeseca, s mogućnošću produženja na još 24, dok Ministarstvo sigurnosti smatra da to treba trajati 48 mjeseci, s mogućnošću produženja na još 4. I imam iskustvo Hrvatske, Belgije, Holandije, Velike Britanije, pa možda još neke zemlje, ne smijem sad tačno nabrojati, i oni nemaju